Prema računici, osnovna bruto plata predsednika vlade Radovana Viškovića je 7.460 maraka ili preko 4.600 maraka u neto iznosu, a u odluci vlade navodi se da se plata uvećava za svaku navršenu godinu staža do navršenih 25 godina 0,3%, a nakon navršenih 25 godina 0,5%. Sa povećanjem i obračunatim minulim radom, Viškovićeva neto plata biće veća od 5.000 maraka. Prema statistici koju je objavio Kapital, ono što premijer dobije za mjesec dana, penzioner sa prosječnom penzijom prima 10 mjeseci, a radnik sa prosječnom platom 4,5 mjeseca. Po visini primanja visoko kotiraju i potpredsjednici vlade Srebrenka Golić i Anton Kasipović, kojima je osnovna bruto plata 6.524 marke, dok ostali ministri imaju bruto platu 5.589 maraka, koja je 3,5 puta veća od prosječne plate zaposlenih u Republici Srpskoj. Komentarišući svoju platu, predsjednik vlade Republike Srpske kaže da skoro svaki gradonačelnik, pa čak i većina načelnika u Republici Srpskoj, ima veću platu od premijera. Vjerujte mi da neću zbog građana Republike Srpske koji žive u uslovima u kojima žive, ali uzmite, ja bih vas zamolio sve i one koji podržavate i ne podržavate i napravite jednu tabelu. Ja vam sad mogu reći da će plata premijera u Republici Srpskoj biti na jedno 1500. mjestu po visini plate. Ja mislim da svaki skoro gradonačelnik to apsolutno, a čak i većina načelnika imaju veću platu nego premijer, o javnim preduzećima da ne govorim, o tamo nekim institucijama za koje građani ne znaju ni da postoje. Isto tako, prema tome, kogod misli da treba da radi funkciju premijera zbog plate, grdno se vara. Govoreći o povećanju plata u javnom sektoru za 10%, Višković je rekao da su povećane i plate članova vlade kao i svih državnih službenika. Kaže da je to rezultat dogovora sa sindikatima i da je bilo reakcija određenih ministara da će bez korekcije ministarskih plata pomoćnici ministra sa platama doći na nivo ministara. Kapital podsjeća da je Višković u januar ove godine imao bruto platu od 6.782 marke, potpredsjednici vlade 5.931, a ministri 5.081 marku, dok je u 2017. godini predsjedniku vlade određena bruto plata od 4.000, potpredsjednicima 3.500, a ministrima 3.000 maraka.